Mi smo postigli dobre rezultate, kao škola smo domaćini za srpski jezik, književnu olimpijadu, hemiju, najbolju dečju karikaturu Mali Pjer i šah. Što se tiče rezultata na opštinskom nivou, iz engleskog jezika imamo dva prva mesta, Emilija Tričković i Sara Đokić, mentor Jelena Penčić, opštinsko takmičenje iz hemije, jedna učenica osmog razreda Sara Đokić prvo mesto, mentor Vesna Ilić, opštinsko takmičenje iz matematike, jedno prvo mesto Todorović Nikolina, učenica trećeg razreda, jedno drugo mesto Dončić Lena i jedno treće mesto Simonović Peđa. Njihove učiteljice su Divna Vidanović i Pavlina Mitić, jedna učenica iz našeg izdvojenog odeljenja iz sela Temska. Učenice četvrtog razreda su zauzeli četiri druga mesta i jedno treće mesto. To su Mila Milošević, Bogdan Ćirić, Nikolina Ćirić, Pavle Kostić, oni su zauzeli drugo mesto, a Mila Antić treće. Njihov mentor je Maja Sokolović. Učenica osmog razreda Sara Đokić je osvojila pohvalu, njen mentor Slavica Marinković. Opštinsko takmičenje srpskog jezika i jezičke kulture, Sara Đokić treće mesto, mentor Miroljub Nikolić, dve učenice sedmog razreda treće mesto, Nikolina Veljković i Lana Đorđević, njihov mentor Zoran Marković i učenica petog razreda Nađa Petrović osvojila je treće mesto, takođe mentor Zoran Marković. Znači, imamo četiri prva mesta, pet drugih mesta, šest trećih mesta na opštinskim takmičenjima, što je u procentima jedan zavidan procenat u odnosu na broj učenika.